Savez za fair konkurenciju je prvi NALED-ov savez i primer formalizacije javno-privatnog dijaloga kroz vladinu stručnu grupu za suzbijanje sive ekonomije. Ovaj savez je posvećen zagovaranju sistemskih reformi u domenu jačanja fair konkurencije, a takođe i podsticajnih mera za legalno zapošljavanje i poslovanje. Ključni rezultati prethodne godine se pre svega odnose na reformu inspekcijskog nadzora koju NALED propagira od 2014. godine, a zajedno sa institucijama sprovodi od 2017. Završena je prva faza razvoja sistema e-inspektor, koja se pre svega fokusira na digitalizaciju republičkih inspekcija. Do sada je e-inspektor uveden u 36 inspekcija, a sprovedeno je 39.000 nadzora. Plan je da se do kraja 2020. godine sprovede 50.000 nadzora, a da sve uključene inspekcije koriste platformu e-inspektor. Trogodišnjim akcionim planom planirano je zapošljavanje 1272 republička inspektora, a izmenom uredbe o razvrstavanju radnih mesta planira se da svi republički inspektori koji su stekli uslove dobiju zvanje samostalnog savetnika, kao i da im se poveća koeficijent obračuna plata. Takođe, od marta ove godine funkcioniše jedinstveni call centar i za građane i za privredu, gde se prijavljuju sve neregularnosti i do sada najveći broj prijava je u domenu Poreske uprave, Tržišne inspekcije i Inspekcije rada. Drugi značajan rezultat se odnosi na domen paušalnog oporezivanja preduzetnika koji obuhvata 110.000 preduzetnika. Od početka godine se poreska rešenja izdaju i šalju elektronski, a takođe novo osnovane firme poreska rešenja dobiju u roku 48 sati. U primjeni je i novi kalkulator paušalnog poreza koji omogućava automatizaciju i veću predvidivost obveznicima, a istovremeno omogućava da se republički inspektori, 300 njih, preusmere na neke druge poslove. Imamo još i poreske olakšice za širu grupu obveznika koje pre svega podrazumevaju mlađe od 30 godina, starije od 55, trudnice, porodilje, stare zanate i takođe osobe sa invaliditetom. Novina je da se paušalno oporezuju delatnosti kao što su računovođe i autolimer. Savez za fair konkurenciju se već duže vreme zalaže za smanjenje opterećenja zarade kao preduslova za poslovanje u legalnim tokovima. Izvesni napreci su napravljeni u pogledu izmene zakona o porezu na dohodak građana. Povećan je neoporezivi deo zarade sa 15.300 dinara na 16.300 dinara. Smanjen je stopa doprinosa na penzijsko osiguranje na teret poslodavca sa 12 na 11,5%, a takođe je napravljen trogodišnji ustupak u pogledu neplaćanja poreza za novo osnovana privredna društva koja se bave inovacionom delatnošću. Sa stanovišta rada fokus je na normativnom uređenju fleksibilnih oblika rada, kao što je angažovanje radnika na sajtu stranih poslodavaca, jer je Srbija vodeća zemlja po broju gig radnika, a takođe govorimo i o proširenju pojednostavljenog angažovanja radnika angažovanih na privremenim ili povremenim poslovima, kao što su dadilje, gerontodomaćice i sve to po ugledu na uspešno sprovedenu reformu angažovanja sezonaca u poljoprivredi. Savez za fair konkurenciju se zalaže i za uspostavljanje javnog registra kao preduslova za naplatu neporeskih nameta, kao i za uspostavljanje jedinstvene metodologije za obračun naknade i taksi, kako bi se povećala predvidivost poslovanja i konkurentnost srpske privrede.